Regionalna deponija Pirot 2018. godine počela je izradu projektne dokumentacije. Aplikacijom prema Evropskoj komisiji, grad Pirot dobio je oko 1.400.000 evra za primarnu selekciju otpada. Početkom ove godine intenzivirane su aktivnosti na projektu primarne selekcije, koja pored ostalog podrazumeva i sledeće. Odvojeno sakupljanje gde se stvara, generiše komunalni otpad, znači domaćinstva ili industrijski objekti ili komercijalni objekti. Znači u budućnosti svako domaćinstvo treba da dobije dve kante, jedna kanta ide za suvi otpad, jedna kanta za mokri otpad. Mokri otpad se završava na regionalnu sanitarnu deponiju, a suva kanta završava na sistem za liniju za sekundarnu separaciju gde se izvlače sekundarne sirovine koje su pogodne i adekvatne za reciklažnu industriju. Mogu da kažem da, znači, ove godine, sada krajem januara, je završena javna nabavka za primarnu selekciju koju raspisuje Ministarstvo finansija, ovaj centralna javna nabavka, za 4 regiona u Srbiji, za Pirot, za Užice, za Pančevo i za Sremsku Mitrovicu, i prema najavama iz Ministarstva zaštite životne sredine očekuje se da do kraja godine bude implementiran ugovor i budu isporučena, da kažem, sredstva, a sredstva se sadrže u veliki broj kanti, veliki broj kontejnera i za grad Pirot 3 nova kamiona smećara, za Babušnicu, Dimitrovgrad i Belu Palanku po jedan kamion smećara i određen je adekvatan broj kanti. Kako dodaje Ivanov, paralelno sa primarnom selekcijom radi se i na projektu sekundarne separacije otpada, čija je realizacija počela 2019. godine i koja pored ostalog podrazumeva izgradnju hale. Tokom 2019. godine uložili smo Ministarstvo zaštite životne sredine i regionalne deponije značajna sredstva, negde oko 60 miliona. Krajem 2020. godine grad Pirot i deponija su aplicirali prema Ministarstvu zaštite životne sredine za dodatna sredstva za produžetak tog projekta. Odobreno su nam negde oko 24, naše učešće 4.800, znači oko 29 miliona. Raspisana je javna nabavka, izabran izvođač, plus regionalna sanitarna deponija u okviru svojih sredstava angažovala negde oko 30 miliona, raspisana je javna nabavka, izvođači su izabrani i baš pre nego što uđemo u studiju imali smo sastanak sa izvođačima, u ponedeljak ili utorak zvanično uvodimo izvođače u posao, tako da cilj je da sa tim sredstvima negde oko 60 miliona dinara sa obračunatim porezom na dodatnu vrednost bit će završeni svi neophodni radovi na infrastrukturno uređenje prostor oko hale, znači vodovod, kanalizacija, elektro, sama hala, stolarija, rasveta, elektro unutra hale i ostaće samo da se nabavi i montira oprema za sekundarnu separaciju. Prema rečima Ivanova, u prethodnih desetak dana intenzivirani su razgovori u Ministarstvu zaštite životne sredine, gde je dato obećanje za dodatnih 100 miliona dinara za nabavku i instaliranje neophodne opreme i mehanizacije. Cilj je, kako on dodaje, da linija za sekundarnu separaciju otpada bude puštena u probni rad krajem ove godine.